Srpski reprezentativac Aleksandar Mitrović postigao je 2 gola za Fulham u pobedi protiv Lutona 7-0. Veliko poštovanje, dobrodošao na kanal Srbija Info. Mitrović je postigao 4. i 7. gol za Fulham, koji je ubedljivom pobedom obezbedio titulu u Championshipu. To je njegov 42. i 43. gol u sezoni, čime je postavio rekord svih vremena u Championshipu, a koji je držao Guy Whittingham iz sezone 92-93 sa 42 gola. Podsjetimo, Mitrović je odavno prestigao rekord ovog takmičenja ako se računa period posle 2004. godine, kada je ono reformisano i od kada nosi ime Championship. Srpski reprezentativac Aleksandar Mitrović postigao u ovoj sezoni 41 gol.